120 sekundi televizije Banat. Od 1. novembra stupa na snagu nova odluka o povećanju primanja za najstarije građane. Penzije će biti veće za 9%, a prvo povećanje penzioneri će imati priliku da prime već početkom decembra. U narednoj godini sledi nova povišica i to od januara za 12%. Povišice će dobiti svi penzioneri i isti procenat uvećanja se odnosi na sve najstarije. Javno komunalno preduzeće 2. oktobar nastavljajući pilot projekat primarne selekcije u naselju Staklenik, a u sklopu akcije Oktobar mesec čistoće, te u znak zahvalnosti domaćinstvima koje su obuhvaćene ovim projektom podijelili su cveće. Ovaj simboličan poklon predstavlja i posticaj za nastavak primarne selekcije u ovom naselju, čiji su rezultati već vidljivi i daće veoma jasan način kako da se svi građani uključe u primarnu selekciju otpada kako bismo dali značajan doprinos radu preduzeća, ali i na prvo mesto u zdravoj životnoj sredini, saopšteno je iz javnog komunalnog preduzeća 2. oktobar. Javno preduzeće Polet Plandište u sklopu jesenjeg održavanja javnih površina intenzivno sprovodi radove na čišćenju i uređenju parkova rastinja i zelenila u zonama centralnog sadržaja. Povoljni vremenski uslovi omogućili su nastavak realizacije radova na uređenju javnih površina i parkova. Uklanjanje lišća, rastinja starih istrošenih stabala je prioritet u jesenjem periodu, obzirom na jake vetrove koji duvaju našem području i predstavljaju veliki problem i opasnost ne samo za pešake i vozila, već i na elektroinstalacije, izjavio je VD direktor javnog preduzeća Polet Miroslav Petrović. Opštinsko veće Plandište na svojoj redovnoj sednici usvojilo je odluku o raspisivanju konkursa za novčanu pomoć studentima prve godine osnovnih studija, master i doktorskih studija sa teritorije opštine Plandište za školsku 2022-2023. Godinu. Konkurs je otvoren do 24. novembra. Srpska pravoslavna crkva slavi dana Svetog Luku, slavu narodu poznat kao Lučindan. Luka je jedan od četvorice evanđelista i pisac je Evanđelja po Luki i dela apostolskih. Praznik Svetog Luki u narodu je poznat kao Lučindan i česta je slava srpskih pravoslavnih porodica, a vernici ga slave i kao isceljitelja i zaštitnika nekih zanata. Utakmica 16. kola prve Mozart Bet Ligi između fudbalera OFK Vršca Inđije juče se na gradskom stadionu završila bez golova. Fudbaleri OFK Vršca naredni meč igraju 5. novembra u gostima protiv Zlatibora. Do kraja dana sunčano uz najvišu dnevnu temperaturu do 20 stepeni, utorak sunčano i još toplije, najviša dnevna temperatura do 26 stepeni. 120 sekundi televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.